Prema najnovijem potpuno nezavisnom istraživanju koje je sprovedeno od 28. septembra do 2. oktobra na području Srpske na uzorku od 6800 ispitanika, SNSD bilježi rast u skoro svim izbornim jedinicama. U izbornoj jedinici 6 prilično izjednačen rezultat SNSD-a koji je dobio 34,8% glasova i SDS-a 32,2%. PDP je dobio 10,9% glasova ispitanika, DNS 9,9, Socijalistička partija 4,5, a NDP i Uspješna Srpska po 2,5%. U ovoj regiji je najmanja razlika između Dodika i Ivanića iznosi 42% naprema 36. Kandidati za predsjednika Republike su potpuno izjednačeni, tako da i Cvijanovićeva i Govedarica imaju po 40% glasova anketiranih. Prema trenutnom raspoloženju javnog mnjenja, SNSD po broju glasova je ubjedljivo na prvom mjestu sa rezultatom oko 250.000 glasova. Broj direktnih mandata za Narodnu skupštinu Srpske u nekom realnom scenariju ide i do 27. Sa druge strane, prema istraživanju Bjeljinskog instituta za društvena istraživanja IDIP, Željka Cvijanović, kandidat SNSD-a za predsjednika Srpske, dobila je povjerenje 37,8% birača, dok je Vukota Govedarica dobio 36,9% glasova. Neopredjeljenih je 19%, a svi ostali kandidati imaju 6,3% glasova. Milorad Dodik, kandidat za srpskog člana predsjedništva BiH na osnovu ovog istraživanja, ima podršku 43% birača, a Mladen Ivanić 38%, dok je neopredjeljeno 19%. Kada je u pitanju Narodna skupština Srpske, SNSD ima povjerenje 25,8% glasača, SDS 24,7%, PDP 8,2%. DNS 7,4, Socijalistička partija 5,7%, Uspješna Srpska 3,4, NDP 2,9, Savez za novu politiku 1,3%, dok je neopredjeljeno 20,6% ispitanika. Za parlamentarnu skupštinu BiH kandidati SNSD imaju podršku 27,5% ispitanika, SDS 26,2%, PDP 10,1%, DNS 7,7%, Socijalistička partija 5,8%, Uspješna Srpska 2,9%, NDP 2,1%, dok je neopredjeljeno 17,7% ispitanika.